Ima onaj lijep primjer i njega sam spominjao, volim da ponovim, zato što mi lahko zaboravljamo neke važne stvari, braćo i sestre. Poruka roditeljima, poruka bračnim drugovima, poruka djeci, poruka studentima, poruka onima koji ne vide da suština problema nije onome što nemaju, nego u tome što ne vide šta imaju, subhanallah. Ovo nije poziv na to da se ne boriš, bori se za bolji, ali sa zahvalnim srcem. Prva riječ u Kur'anu nakon bismillah, alhamdulillah, rabbil alamin. Kao da ti Allah kaže ništa nećeš razumjeti od Kur'ana ako ne budeš imao zahvalno srce. I onda dođu ljudi i kaže daj mi zikr, daj mi rukiju, daj mi ovo, daj mi virt, daj mi klan. I treba sve to. Uči Kur'an, čuvaj namaz, budi pod abdestom. Ali ti moraš prije svega svoj pristup životu promijeniti, subhanallah. Moraš promijeniti pristup prema Allahovim blagodatima. Moraš da vidiš koliko Allah dobra prema tebi čini. Jer ako ti mehanički pojačaš namaz, ako mehanički pojačaš učenje Kur'ana, samo da misliš, jer misliš da će ti forma donijeti promjenu, možeš samo još više sebi teret, vjeru da učiniš teretom, subhanallah. Jer ja znam ljude, kažu pojačao zikr, pojačao Kur'an, kaže istom još mi gori. A ne sva ta subhanallah da mora da promijeni pristup, a da je ovo samo nešto što će mu biti vježba, praksa, ono što mu dodatnu snagu daje. Nemoj puštat nikada, ni Kur'an ni namaz. Pojačaj koliko možeš. Ali ti je to trening koji ti pomaže da ti promijeniš svoj pogled na stvari. Kur'an nas mijenja suštinski. Ne mijenja nas fizički, nego suštinski. Odgaja nas, čini nas pobjednicima, subhanallah. Ashabul dženneti humul faizun. Džennetlije pobjednici. I zamisli, hoćemo u dženneta, ovdje se ponašamo kao gubitnici. Kao ljudi koji nemaju nade, kao ljudi koji ne vide izlaz na kraju tunela, kao ljudi koji žive bez optimizma, kao ljudi za koje je smak svijeta došao, kraj svega što postoji. Allah traži od nas da budemo ozbiljni, budni, ali uvijek budemo pozitivni. Islam je vjera nade, pozitivizma. I gledajte sada ovdje, kao primjer, iz života Enesa ibn Malika. Kaže, poslanik sallallahu alaihi wasallam, odazvao mi se na dovu. Proučuje za mene dovu. Sjećate se toga, govorili smo. Allahu, podari mu bereket u njegovom životu. Podari mu bereket u njegovom imetku. I podari mu bereket u njegovom potomstvu. Subhanallah. Poslanik sallallahu alaihi wasallam uči dovu za Enesa ibn Malika. Pa kaže Enes ibn Malik pred kraj svoga života, Allah mi je ispunio sve ove dove. Poslanika sallallahu alaihi wasallam. Dugo godina živio, skoro stotinu godina, dugo godina živio. Nakon toga kaže, dao mi je imetka, više nisam znao što od imetka imam. A potomaka imam toliko da im broja više nisam znao. Pa ga pitaju, kaže, Enese, koja te najveća želja? E ovo je, braćo i sestre, suština. Koja te najveća želja, o Enese? I Enes koji je izmetio Allahov poslanika, kojem je Allah primio Rasulullahove dove, kaže, najveća mi je želja da dođem na sudnji dan i da mi moj poslanik, sallallahu alaihi ve sellem, kaže, Ta'al ja Unais, dođi Enesčiću moj. Kao da nam hoće da kaže Enes ibn Malik radijallahu anhu. Kao da nam prenosi poruku na kojoj je Rasulullah odgojio svoje ashabe. U redu je da imaš i lijep život, da dugo živiš. Čuvajte zdravlje, braću i sestre. U redu je da imaš potomstvo. Borite se za svoje porodice. U redu je da imaš imetka. Borite se za svoj dunjalk. Ali neka ti najveća želja bude da Allah bude zadovoljan s tobom na sudnjem danu. Da te Resulullah prepozna kao sljedbenika iz svoga umeta. Jer ljudi najviše žude za ove tri stvari. Da su zdravi, dakle da su živi i zdravi, da imaju bogatstvo, da imaju porodicu, voljene ljude. I to je, alhamdulillah, velike vrijednosti. Treba da čuvamo. Ali te vrijednosti ništa su ako izgubimo naklonost Allaha i njegovog Resulullaha. I zato, braćo i sestre, Allah te nekad iskušava u tvome životu. Ne zato što želi da te uništi i slomi daleko od toga, da Allah sačuva ružnog mišljenja o gospodaru, nego zato što iz tebe izlači ono najbolje što se u tebi nalazi, da bi se tvoj san ostvario, da bi se tvoja neka dova ispunila, da bi se tvoj neki uzdah realizirao u životu u svakodnevnici. I zato nema ljutnje na Allaha, nema ružnog mišljenja o gospodaru. Niko ti više ne želi dobro tvoga gospodara. Zamislite da imamo ovaj naš grad ovdje, da imamo srca mladića, djevojaka koji su tako lijepog mišljenja o gospodaru i tako zahvalni gospodaru da učine i da postide oko sebe one koji za Allaha ne znaju. Da svojim načinom života mi kazujemo Allah je onaj koji mi najviše dobra čini. Allah je moj gospodar. On je plemeniti, milostivi,
A to smo naučili od našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Zato, braćo i sestre, kad imaš neki san, kad imaš neku želju, kad imaš neku dovu, kad imaš nešto, Allah te iskušava da bi izvukao iz tebe maksimum. I tad nema ljutnje na Allaha. A najteže je postići, najteže je postići da budeš zahvalan Allahu u trenutku dok ti uzima nešto, a on uzima da bi ti dao. Jel' tako? Svi vide kasnije, nakon mjesec, dva, tri, godinu, pet godina, deset godina, da se to nije desilo, ja bi bio sad tamo, ne bi mi se otvorilo ovamo. Da sam ostao tamo, u tom ambijentu, u tome gradu, sa tom osobom, sad bi mi bilo ovako ili onako. A Allah Đelešanuhu daje sve sa smislom, sa mudrošću. A nama je najteže njemu vjerovati dok kroz iskušenja prolazimo. I zato nek nas ova poruka od Enesa ibn Malika podsjeti, bori se i za imetak, i za zdravlje, i za porodicu. Ali najviše se bori da sačuvaš osjećaj ljubomorne vjere u svome srcu. Da si spreman, ako je vjera ugrožena, spreman si sve da ostaviš da bi vjeru sačuvao. E to je, braćo i sestre, srce najsretnijih ljudi na svijetu su ta srca.